Pandemija virusa korona najviše je pogodila sektor turizma. Na svjetskom nivou zabilježen je pad prihoda od 70%. Negativni trendovi nisu zaobišli ni Republiku Srpsku. Ipak, pokazatelji su bolji u odnosu na svjetski prosjek. Što je uticalo na rezultate bolje od očekivanih? Šta su republičke vlasti uradile do sada kada je riječ o pomoći? I kakav je plan oporavka turizma u prilogu Nenada Stupara? Pandemija virusa korona na koljena je bacila turizam. Iako je početak godine najavljivao jednu od najuspješnijih godina kada je riječ o posjeti stranih i domaćih turista, COVID-19 zaustavio je turistički razvoj. Broj turista iz inostranstva opao je za više od 90% u odnosu na isti period prošle godine. Straha je bilo i među građanima Republike Srpske. Ipak, zbog zatvorenih granica i ograničenog kretanja, upravo su domaći turisti spasili sezonu. Od pomoći su bili i turistički vaučeri. Zahvaljujući onim mjerama vlade koje su već u aprilu donijete, zahvaljujući predsjednici vlade Republike Srpske i turističkim voucherima prije svega, definitivno ta subvencionisana putovanja su spasila našu turističku privredu, naše hotelijere, ugostitelje, destinacije, gradove, turističke agencije i zahvaljujući tome mi imamo u odnosu na taj veliki gubitak iskazan planetarno, negdje na nivou od 52%. Projekat turističkih vouchera se pokazao kao zaista dobar. Do sada imamo oko 23.700 vouchera koji su izdati, koji će biti iskorišteni na destinacijama u Republici Srpskoj. Naravno da za budući period, za narednu godinu, razmatramo i ovu opciju. Već je jasno da je epidemiološka situacija ugrozila ne ljetnu, već i zimsku turističku sezonu. Da su okolnosti drugačije, u ovom periodu bilježio bi se najveći broj turista i noćenja, a samim tim i zarada bi bila veća. Na inostrane turiste se ne može računati kao u prethodnim godinama. Ugostitelji, hotelijeri, turistički radnici željno su iščekivali novogodišnje praznike. Međutim, o specijalnim turističkim ponudama i paketima i ne razmišljaju. Novogodišnji sadržaj izostaće i u jednom od najprestižnijih hotela u najvećem gradu Srpske. U Banja Luci je zabilježen upravo i najveći pad prihoda kada je riječ o turizmu. U skladu s tim nismo radili neke ozbiljne pripreme kako bismo to sigurno radili da je situacija normalna. To se posebno odnosi na novogodišnje pakete koje bismo planirali za domaće goste, ali i za internacionalne koji bi dolazili u Banja Luku. To se ove godine nije desilo, sad je već prilično i kasno za takve poduhvate. Da bi donekle bile ublažene posljedice virusa korona, iz vlade Srpske obećali su da će do kraja decembra, odnosno prije nove godine, privrednim subjektima u sferi ugostiteljstva i turizma biti uplaćeni porezi i doprinosi za 3 mjeseca pod određenim uslovima. Iako je zbog složenosti situacije teško praviti bilo kakve planove, iz vlade poruka da razmišljaju o načinima saniranja finansijskih gubitaka, te da će početkom naredne godine biti definisane nove mjere. Na pomoć vlade mogu računati, jer prije svega pred nama, kao što sam rekla, čak i ako ubrzo bude nekakva stabilizacija stanja što se tiče epidemiološke situacije, treba će određeno vrijeme, i takve su projekcije svih i na svjetskom nivou, da će trebati određeno vrijeme da se vratimo u nekakvu normalu, da se vratimo nekom normalnom i redovnom radu i poslovanju svih privrednih subjekata. Dok hoteli i moteli u urbanim mjestima bilježe pad broja noćenja za vrijeme pandemije, veća je potražnja za iznajmljivanjem takozvanog stana na dan. Ipak, da bi se izbjegle neželjene posljedice, stanodavci tvrde da se i u njihovim objektima uslovi i pravila boravka moraju poštovati. Mi koje god mene pozvao da traži stan na dan, ja sam isključivo govorio da tu nema žurki, nema proslava, zato što nadležni institut za javno zdravstvo i sve nadležne službe sugerisali su na nas da prilikom izdavanja stana na dan ograničimo broj ljudi zbog širenja same pandemije. Razvoj i turizam u ovoj godini često su termini koji ne idu jedan uz drugi. Međutim, primjeri seoskog i planinskog turizma opovrgavaju tvrdnju. Očekivano, olimpijska jahorina ima šta da ponudi i u ovim teškim vremenima. Preduzete su brojne epidemiološke mjere da bi opravdali povjerenje turista, ali i zaštitili njihovo zdravlje. Uveli smo laboratoriju na planini da skijaš može da uradi PCR test ako mu je potreban za povratak u svoju zemlju, ili ako ima neke simptome da može u toku dana da se testira. Veliki broj hotela je počeo da plaća PCR test svojim gostima ako borave više od 5 dana, što je isto dobra vest.
za skijaše. I pored svega toga uveli smo i korona garanciju da ukoliko skijaš prekine skijanje zbog koronavirusa ili ne dođe, a platio je, da vraćamo novac ili da prebacimo taj broj ski dana za sljedeću sezonu ili toku ove sezone kada skijaš želi. Vi znate da je Jahorena jedino skijalište skoro u Evropi koje je otvorilo zimsku sezonu. Mi se zahvaljujemo svima u turističkoj industriji koji su snizili cijene. Olimpijski centar Jahorena Ski Pasa, hoteli daju jako povoljne cijene. Znači i oni rade sa tim nekim minimumom da sačuvaju radna mjesta, razumiju situaciju, pandemiju. Iako će brojni sadržaj izostati ove sezone, učinjeno je sve da turisti ne osjete za restriktivne mjere. Mogućnosti za zabavu su ograničene, pa se tražila alternativa za novogodišnje praznike. Organizujemo novogodišnje skijanje, da kažem doček nove godine na stazi, na stazi Poljice. To će biti od 10 uveče do 2 ujutro. Eto, pošto nema zabava, koncerata, po čemu Jahorina inače i bila prepoznatljiva, pozivamo skijaše da dočekaju novu godinu na stazi. Od hotelskog smještaja primamljivije su vikendice na planinama. To govore i podaci o popunjenosti ovih kapaciteta. Slobodnih objekata skoro da nema do polovine januara, a za one malobrojne koje nisu rezervisane treba izdvojiti više novca od uobičajenog. Znači ništa. Slobodni termina decembra, nova godina je zauzeta. Slučajno imam, evo, Slovenci neki dan otkazali. I nova godina, 7 dana, subota 2000, bez obzira na broj gosti. Kada ste bumbali za novu godinu? Da. Zauzeti. Zauzeto je do, čini mi se da je negdje do 10. januara. Privatna okupljanja jedna su od najrizičnijih, ali i jedina moguća u večernjim časovima zbog epidemioloških mjera i skraćenog radnog vremena ugostiteljskih objekata. Nadležni su uputili apel za odgovorno ponašanje, a najavljene su i kontrole. Za nadzor su zaduženi inspektori i policija. Kao što znate, pojačano radimo od marta mjeseca i tako će biti i do kraja ove godine, posebno u vrijeme predstojećih praznika. Prije svega bit će pojačana kontrola samog održavanja određenih manifestacija, odnosno kada govorimo manifestacija organizovanih druženja. Zbog virusa korona malo toga se ove godine moglo preduzeti na terenu, ali je urađen maksimum. Vođena je digitalna kampanja, neumorno se radilo na promociji ljepota i potencijala Srpske, a prednost je data atrakcijama u nerazvijenim lokalnim zajednicama. Radili su i predstavnici turističke organizacije, o čemu svjedoči nagrada i za najbolji svjetski film. We are the Republic of Srpska. Nothing much, but much more. Neki dan smo dobili obavještenje, proglašen za najbolji film na svijetu u kategoriji promocija turističke destinacije region. Znači, od 14 filmskih festivala na 3 kontinenta osvojio je 12 najprestižnijih nagrada. Ono što je sigurno jeste da će turističke destinacije čekati na one željne odmora, zabave, prirode, adrenalina i kada pandemija bude prošlost. Do tada, odgovorno ponašanje je jedina mjera zaštite i garancija dobrog provoda u specifičnim uslovima.